Fudbaleri Viteza osvojili su prvo mesto na regionalnom takmičenju koje je održano u Kruševcu za dečake rođene 2001. godine. Tim uspehom oni su izborili plasman na završni turnir na kome će se boriti za prvaka Srbije. Regionalni turnir Minimaxi Lige region Jugo držan je u Kruševcu 27. marta, znači prošle nedelje. Ekipa Viteza je, kao što ste već najavili, osvojila prvo mesto u veoma jakoj konkurenciji. Na turniru su učestvovale 12 ekipa, a ekipa Viteza, kao što smo već najavili, jaka konkurencija, odlične ekipe Balkanskog iz Dimitrovgrada, poražena je rezultatom 9-0, ekipa Vlasine poražena je rezultatom 8-0 i u narednom krugu u polufinalu ekipa Viteza 1 pobedila ekipu Sportskog centra Kruševac rezultatom 4-1. I naravno, u finalu su nas čekali poznati rivali, Niška ekipa, znači Niško finale, dve ekipe dobro poznate, jedna druga je ekipa Filip Filipović i Vitez. Odlična igra na obe strane, završena rezultatom 3-2 u našu korist. Ja mislim da smo bili u prednosti nad ostalim ekipama i nadmašili smo sve ekipe sa kojima smo igrali, i polufinale, i grupe, i finale. Tako da očekivano smo osvojili prvo mesto. Šta misliš da možete na državnom prvenstvu? Pa naravno isto što i do sad, samo prva mesta, jer nema mesta ovde za poraz. Kaži mi, koliko si golova postigao u Kruševcu? Pa u Kruševcu sam od 24 gola koje je tim postigao sam 8 gola. 2. aprila u Balon sali pored osnovne škole Miroslav Antić biće održan regionalni fudbalski turnir za dečake rođene 2002. godine, gde ekipa Viteza takođe ima pobedničke ambicije.